Dvopredmetni studij psihologija pedagogija na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli bit će od nove akademske godine odvojen na dva odsjeka. Konačno se stvorila mogućnost za školovanje psihologa koji će moći raditi izvan obrazovnih ustanova, kažu u Društvu psihologa Tuzlanskog kantona. Više puta ja kao predsjednik podružnice i u cjelini društvo smo imali zahtjeve od različitih subjekata za psihološkom pomoću, za psiholozima uopšte i za psihološkom djelatnošću na terenu. Mi, nažalost, nismo mogli odgovoriti svim tim zahtjevima, prosto iz razloga jer nas je jako malo. A potrebe društvene zajednice za psihološkom pomoću sve su veće, kažu na Klinici za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Naime, i akcioni plan koji se tiče prevencije vršnjačkog nasilja, zatim reformske agende koje se tiču unapređenja kvalitete i funkcionisanja sudova, općinskih, kantonalnih sudova, tužilaštava, potom oružane snage BiH na njihovom putu ka pridruživanju NATO EU standardima, vojnim formacijama, potom kazneno-rehabilitacioni sistem, potom zdravstvene ustanove, počev od psihijatrijske klinike, neurološki odjeli, pedijatrijski odjeli, savjetovališta za mlade, zatim zavodi, odjeli koji se tiču prevencije, liječenja, rehabilitacije, bolesti, ovisnosti itd. Znači, ukazuju na povećanu potrebu psihologa. Razdvajanje studijskih programa pomoći će akreditaciji univerziteta, kažu na Filozofskom fakultetu. Više prilika za mobilnost studenata ima ukoliko studiraju jednopredmetne studijske programe. Mi smo s tim aktivnostima krenuli još 2016. godine kada je provedena javna rasprava o opravdanosti zapravo osnivanja jednopredmetnog studijskog programa psihologije. Tada je to bilo po tadašnjim propisima zapravo i neophodno da se prethodno provede javna rasprava. A eto, ove godine smo uspjeli završiti sve te zakonom propisane aktivnosti, odnosno da se studijski program usvoji na naučno-nastavnom vijeću Filozofskog fakulteta, uputi rektoru univerziteta na prethodnu saglasnost, onda zatim ministarstvu, resorno ministarstvo obrazovanja i nauke, i potom je studijski program usvojio senat univerziteta. Sada taj program ide na licenciranje. Osim psihologije i pedagogije na Filozofskom fakultetu osnovat će još jedan novi odsjek, a sa početkom akademske godine na Univerzitetu u Tuzli bit će ih ukupno 5, potvrđuju u resornom ministarstvu. Imamo ukupno 5 novih studijskih programa na prvom ciklusu, a to su turizmologija na Prirodno-matematičkom fakultetu, menadžment u turizmu na Ekonomskom fakultetu, psihologija, pedagogija i politologija sa usmjerenjem međunarodna diplomatija na Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli. Konkurs za upis na Univerzitet u Tuzli bit će raspisan krajem juna, a prijemni ispiti za buduće studente bit će zakazani već u prvoj sedmici jula.